Pretpostavlja se da je u drugom veku imperator Trajan izgradio put Via Militaris, docnije nazvan Carigradski drum. Pirot se prvi put pominje u jednoj rimskoj karti puteva iz 3. veka naše ere. To je naselje ucrtano i upisano kao Tures, što na latinskom znači kule. Koristeći teškoće u kojima se našlo Vizantijsko carstvo, Stefan Nemanja 1180. godine osvaja Pirot i prisjedinjuje ga Srbiji. Kakav je ishod Kosovskog boja poznato je, ali je zabeleženo da je desno krilo srpske vojske pokazalo izuzetno junaštvo, a to su bili Piroćanci u sastavu jedinice Dimitrija Vojinovića. Javnu rasvetu Pirot je dobio početkom 1869. godine. Bile su to svetiljke Fenjerina Petrolej. Brigu o javnoj rasveti vodilo je 8 čuvara i njihov starešina, a plaćali su građani. Tok pregovora u San Stefanu 1878. godine između Rusije i Turske pratila je i srpska delegacija. U delegaciji su bili i Piroćanci Mita i Kosta Rakić, Stanča Vidanović i Miladin Mančević. Zahvaljujući Berlinskom kongresu, Pirot je vraćen Srbiji. Prva osnovna škola u Pirotu započela je rad 1815. godine, a prvi je učitelj bio Daskal Aćim. Imao je 50 učenika godišnje i za svoj posao primao je platu od bogatih Piroćanaca. Na osnovu odluke srpske vlade 1878. godine u Pirotu je počela da radi trgovačko-zanatlijska škola. U oktobru je srpska vlada odlučila da se škola preobrati u dvorazrednu gimnazijsku realku. Prvi zvaničan lekar posle oslobođenja Pirota bio je dr. Zavađalo, a 1880. godine za prvog okružnog fizikusa postavljen je dr. Janko Senkijević. Prva apoteka u Pirotu otvorena je 1865. ili 1866. godine, a vodio je Mihajlo Mika Anđelković. 2-3 godine po oslobođenju od Turaka, Mita Rakić u knjizi iz Nove Srbije beleži pored ostalog. Po našim pojmovima, Pirot je velika varoš, po svojoj prilici i po veličini 4. u Srbiji. Pruga i svi prateći objekti, mostovi i železnička stanica u Pirotu pušteni su u promet 1887. godine. Voz je prošao kroz Pirot 1. novembra 1887. godine. U Pirotu je 1889. godine osnovana pozorišna družina. Godinu dana ranije, 1888. osnovano je Pirotsko pevačko društvo Momčilo. Takozvana pokrivena čaršija po kojoj je Tijabara bila poznata, počela je da nastaje punjenjem bare od 1912. do 1918. godine. Izgradnja gimnazije u Pirotu počela je 6. juna 1904. a završena 14. oktobra 1907. godine. Sredinom prve decenije 20. veka, prema zapisanim uspomenama doktora Milutina Velimirovića, prva bioskopska predstava bila je emitovana u dvorištu kafane Stara planina. Kroz Pirot je tada prošao i prvi automobil. Bili su to Englezi koji su putovali za Tursku. U prelazu preko Albanije 1915. godine učestvovalo je više od 3800 Piroćanaca, većina iz sastava 3. pešadijskog puka. I posle prelaska preko Albanije većina Piroćanaca učestvovala je na Solunskom frontu. Narod Pirotskog kraja dao je značajan doprinos ukupnim uspesima Srbije u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu. Život je u tim ratovima izgubilo 7610 lica sa područja sadašnjeg Pirotskog okruga.
Spomenik grčkim vojnicima koji su doživjeli tragediju u Pirotskom kraju 1918. godine sagrađen je 1933. od belog granita. Naziva se grčkim zejtinlikom. Prva fudbalska lopta pojavila se u Pirotu 1919. godine. Doneo je Pavle Nikolić iz Francuske. Već 1920. godine formiran je loptački klub Omladinac. Značajno mesto okupljanja Piroćanaca bilo je kulturno-umetničko društvo Abrašević, osnovano 1905. godine, čiji je rad obnovljen 1921. godine. Kamen temeljac zgrade učiteljske škole postavljen je oktobra 1926. godine, a nastava je počela da se izvodi u novembru 1927. Regulacija nišave uzvodno od Velikog mosta počela je 1926. godine, a uporedo su građeni i kejovi. Lipe su zasađene kasnije, sredinom 30. godina. Izgradnja pruge uskog koloseka za potrebe rudnika Jerma počela je 1925. godine. Eksploataciji rudnika pristupilo se 2 godine kasnije. Glavni akcionar bio je Dragiša Matejić. Hotel Nacional renoviran je 1927. godine, a do otvaranja SNAF-a bio je najveća kafana u Pirotu sa letnjom baštom u kojoj su pokazivane i bioskopske predstave. Prvo zabavište u Pirotu osnovano je 1920. godine, a zvanično odlukom ministarstva 1926. U tom dečijem zabavištu određeno je da radi Katarina Pešić, učiteljica. Pored Omladinca, fudbalskog kluba koji je formiran 1925. godine, 1928. formiran je fudbalski klub Jedinstvo iz Nove Male. Marta 1932. godine osnovana je Nišavska fudbalska župa koja je imala 5 klubova: Omladinac, Pobedu, Jedinstvo, Napredak iz Bele Palanke i Gnjilan. Prvi boks meč u Pirotu održan je 25. juna 1932. godine u hotelu Nacional. Boksovali su Časlav Nikolić iz Beograda i Piroćanac Dušan Petrović Vatačija. Meč je trajao 6 rundi, a pobedio je Petrović na poene. Krajem 1933. godine u Pirotu je počeo da radi Ton bioskop u hotelu Nacional. Vlasnik bioskopa bio je Petar Mančić, trgovac. Dobrivoj Alimpić, profesor književnosti, Dimitrije Rančić, učitelj, dr. Svetozar Rančić, Branko Radovanović, apotekar, pokrenuli su 1934. godine časopis Osvrt. U razdoblju od 1930. do 1940. godine u Pirotu je bilo 30-ak kafana. Znalo se uglavnom ko u koju kafanu ide. U novembru 1941. godine Bugari su pokušali da sruše spomenik oslobodiocima Pirota u Tijabari. Okupatori su jedne noći sa vrha skinuli figuru orla i odneli je u nepoznatom pravcu.